U Subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje danas su uručeni ugovori za 14 izvođača radova sa područja Severno-Bačkog okruga. Gradu Subotici odobreno je 5 javnih radova, dok je opštinama Bačko Topola i Mali Iđoš odobreno 9 javnih radova. Ovim putem zaposlenje je pronašlo 145 lica sa evidencije nezaposlenih, a ukupna vrednost radova je 20,7 miliona dinara. Javni radovi predstavljaju jednu od mera aktivne politike zapošljavanja, koje se na teritoriji Severno-Bačkog okruga realizuje od 2006. godine. Do sada je ukupno odvojeno, odnosno odobreno 53 projekta, ukupne vrednosti preko 85 miliona dinara, a 494 naša sugrađana je na ovaj način našla put do posla. Ova mera predstavlja i doprinosi pre svega upošljavanju teže zapošljivih lica, ali isto tako doprinosi kvalitetu života u lokalnoj zajednici. Da podsjetim, javni radovi se odobravaju u oblasti socijalne, humanitarne i kulturne delatnosti, obnavljanje i izgradnje javne infrastrukture, ali isto tako i zaštite životne sredine. Nezaposlena lica koja su uključena u ovaj program ostvaruju zaradu, naknadu za dolazak i odlazak sa posla i teče im radni staž, a sami izvođači, odnosno projektanti javnih radova, imaju pravo na naknadu dela troškova javnih rada, ali isto tako i pravo na naknadu za organizovanje obuke za nezaposlena lica. Nacionalna služba za zapošljavanje je na teritoriji cijele Srbije odobrila više od 400 projekata iz javnih radova u 2011. godini i 5200 ljudi će raditi na javnim radovima. Mi planiramo da ove godine odobrimo i dodatne projekte i iz redovnih javnih radova, jer smo zaključili da su oni veoma efikasni i da rešavaju, kao što sam i rekao, potrebe lokalnih zajednica, a imajući u vidu da ove godine po prvi put imamo i budžet koji se odnosi na osobe sa invaliditetom, sasvim sigurno je da ćemo odobriti određen broj projekata iz Subotice, a i u celoj Srbiji, naravno, kada je reč o projektima javnih radova namenjenih osobama sa invaliditetom. Jedan od poslodavaca koji je učestvovao u projektu javnih radova je i Palički zoološki vrt. Javni radovi na koje smo mi konkurisali vezani su za revitalizaciju parkovskog dela zoološkog vrta na Paliću i sanaciju štete nastale zbog visokih nivoa podzemnih voda tokom zime i proleća. Uz pomoć ovog konkursa dobili smo 7 radnika na 3 meseca i oni će da zajedno sa našim baštovanima i pomoćnim radnicima učestvuju na sanaciji parkovskog dela, pre svega sadnje drveća, održavanje cvetnih leja i sađenju novih cvetnih leja i održavanju samog parka, što je ono zapravo najpotrebnije kada posetioc dođe da vidi da je sve uređeno, uredno i da se održava. Nezaposlena lica biće angažovana na period od 6 meseci, a biće im isplaćivane zarade prema stepenu njihove stručne spreme. Za prvi i drugi stepen predviđeno je 17.600 dinara, 18.000 dinara će dobijati osobe sa trećim i četvrtim stepenom, dok će osobe sa petim i šestim, odnosno sedmim stepenom stručne spreme, mesečno primati 20, odnosno 22.000 dinara.